Tradicionalni peti po redu memorijalni turnir za odbojkašice Josip Marković Josa igraće se u ovdašnjoj hali sportova od 30. septembra do 1. oktobra. Ove godine, pored Spartaka kao domaćina, za pobednički pehar konkurisaće još i odbojkašice Beogradske vizure, Crvene zvezde i Jedinstva iz Stare Pazove. Turnir počinje u petak u 10:30 utakmicom između Spartaka i Vizure, a u 12:30 sastaće se Crvena zvezda i Jedinstvo. Također sutra, ali od 18:30 snage će odmeriti Jedinstvo i Vizura, dok će od 20:30 igrati Spartak i Crvena zvezda. U subotu 1. oktobra u 11:00 Megdan će podeliti Vizura i Crvena zvezda, a u 13:00 sastaće se Spartak i Jedinstvo.